Zdravo, gospodo investitori i trgovci. Informativno-analitička služba je u kontaktu sa vama System Guru Markets. Počnimo sa opštim podacima o kompaniji. Pogledajmo svaki parametar detaljnije u nastavku. Ako želite, možete zaustaviti video. Predlažemo da detaljnije pogledate svaki parametar dotične korporacije. Pogledat ćemo trenutne fundamentalne pokazatelje kompanije. Walmart Inc. ticker 1T. Ova recenzija je napravljena koristeći aktuelne informacije od 17. maja 2025. Prema klasifikaciji Guru Markets organizacija Walmart Inc. pripada pod kategoriji Retail Product. U proceni učestvuje 35 organizacija, što je prilično reprezentativno. Rezultat za predmetno preduzeće je 5 od 10 bodova. Prosečna ocena za podkategoriju je 1 bod. Ako pogledate šire, unutar čitave američke berze u celini, vidimo da je prosečna ocena za američku berzu u celini 1,9. Protiv ocene 5 za kompaniju Walmart Inc. Upoređujući dinamiku cene akcija preduzeća Walmart Inc. i akcije podkategorije, vidimo da su tokom posljednjih 12 meseci akcije Walmart Inc. pokazao promjenu od 64,1%. Protiv promjene cena u podkategoriji je 46,4%. Ovo ne dokazuje ništa definitivno, ali je činjenica koju treba uzeti u obzir. Tržišna kapitalizacija preduzeća Walmart Inc. iznosi $785,92 milijarde. Sa kapitalizacijom podkategorije od $1.472 milijarde. Walmart Inc. čini udeo od 53,377% i glavni je lider podkategorije. Knjigovodstvena vrednost kompanije je $90,4 milijarde. Kapitalizacija knjiga podkategorije je $186 milijardi. Walmart Inc. čini 48,524%. Uporedivši udeo tržišne i bilansne kapitalizacije, vidimo sljedeće. Zauzeti deo Walmart Inc. u podkategoriji u slučaju procene tržišne kapitalizacije iznosi 53,377%. Knjigovodstvena vrednost iznosi 48,524%. Ovo je 9% manje od tržišne kapitalizacije. Ocena tržišnog učešća preduzeća i knjigovodstvene vrednosti podkategorije loše, -1 bod. Kompanija koja se proučava ima dugove od 72,311 milijardi dolara. Dužničke obaveze do knjigovodstvene kapitalizacije čine 80% kapitala. Ocena nivoa duga preduzeća prolazan, 0 bodova. Odnos tržišne vrednosti preduzeća i dobiti iznosi 41,8. Sa prosekom u podkategoriji 39,9, ovo je 5% više od proseka u podkategoriji. Ocena odnosa tržišne cene preduzeća i dobiti u poređenju sa organizacijama u podkategoriji prolazan -0 bodova. Profit za posljednjih 12 meseci iznosio je $18,817 miliona. Očekuje se da će projektovani profit za narednih 12 meseci biti $23,4 milijarde. Ovo je 24,4% više nego sada. Procena indikatora očekivane buduće dobiti u poređenju sa podkategorijom dobro, 5 poena. Odnos vrednosti i prihoda kompanije 1,1. Prosek u podkategoriji 1 je za 10% veći nego u podkategoriji. Procena odnosa tržišne vrednosti i prihoda u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji prolazan, 0 bodova. Prihod za posljednjih 12 meseci bio je $685,010 miliona.
Očekuje se da će prihod od termina za narednih 12 meseci biti $819,180 miliona. Ovo je 20% više nego sada. Ocena indikatora očekivanog budućeg prihoda u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji dobro, 5 poena. Marginalnost je 2,7%, sa prosekom u podkategoriji od 2,4%. Razlika između proseka podkategorije i učinka kompanije je 3%. Ocena rentabilnosti prodaje u poređenju sa učinkom preduzeća u podkategoriji dobro, 5 poena. Učešće preduzeća u broju zaposlenih u podkategoriji iznosi 52,921%. Ovo je 1% manje od tržišne kapitalizacije. A ova činjenica pokazuje neuravnoteženost cene akcija kompanije Walmart Inc. najverovatnije ka revalorizaciji. Iznos kapitala po zaposlenom u organizaciji je jednak $374.000, dok je za podkategoriju $371.000. Razlika između proseka podkategorije i učinka kompanije je 8%. Procena obima tržišnog kapitala po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji prolazan 0 bodova. Dobit kompanije po zaposlenom je $9.000. Prosek podkategorije $9.300, a razlika između proseka podkategorije i učinka preduzeća je 4%. Procena dobiti po zaposlenom preduzeća u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji prolazan 0 bodova. Prodaja kompanije po zaposlenom je $326.000. U podkategoriji $382.000. Razlika između proseka podkategorije i učinka kompanije je 17%. Ocena prodaje po zaposlenom u poređenju sa brojevima podkategorije prolazan -0 poena. Obim kratkih transakcija odgovara 1,1%, sa prosekom za podkategoriju od 1,8%. Ovo je pokazatelj mogućeg rizika od kratkog stiskanja. Tehnički indikator RS14 pokazuje nivo od 60% za kompaniju Walmart Inc. Za podkategoriju nivo RS14 je 60%. Potencijalno, hartije od vrednosti podkategorije se vrednuju približno isto kao i akcije kompanije Walmart Inc. Stvarna procena akcija kompanije je približno $98,25. Konsenzus ciljna cena za akcije kompanije je približno $109. Razlika između trenutne cene i konsenzus prognoze je približno 11%. Idemo na tabelu porudžbina, koja je dostupna link u zakačenom komentaru. Tabela redosleda sadrži apsolutno sve odluke koje je ove sezone javno doneo informacioni sistem evaluacije GR Markets. Pristup tabeli porudžbina je apsolutno besplatan i otvoren link u zakačenom komentaru. Na osnovu rezultata procene akcija kompanije Walmart Inc. Informaciono-referentni sistem GR Markets donosi se odluka. Ne otvarajte posao, jer je ovaj video pregled. Hvala vam svima što ste gledali ovaj video i koristite sistem pomoći. GR Markets.